se, gremo na spremi. Zapaj, goli. Ja, ključ. Neki tvoje! Nobenega igralca nisi kriv! Šta si gre? Šut! Šut! Ajde, 30 zdrava, ne? Gremo u sredinu, deki, ajde! Anda! Gdje prijedi šuta? Bravo, fante! Evo, Nihat! Pet mem. Ebra, čekaj ga! Druga spremni! Primaš, podaš! Nemo, daj! Dobro, ajde, Adi! Pet! Slema, to je sve kraj opet! Naša! Dobro, dobro! Dobaran, prva! Spremni gol! Pet god! Pet gol! Frenzi! Ajde ga gleda, Ajde, žuga, pet minut, pet minut! Nastavite žoga! Centar! Spremni! Spremni! Ključ! Pet mi njega! Gol, pet, gol! Gol! Dobro! Ključ! Spremni, šut! Vratna! Vratna! Znači, pet! Ja, pet u gol! U gol, pet! U gol, pet! Uključi! Pazi tam diagonalo! Fiče te pomagi! Pritin podajo, pritin!